Novinar i urednik našeg portala Marko Vešović nalazi se u Kijevu, Ukrajini. Da, dobro jutro Marko. Prije svega, kakva je situacija generalno u Ukrajini ovih dana? Šta si sve uspio da zapaziš, saznaš? A prije svega, da li si na bezbjednom mjestu? Dobro jutro, pozdrav za vas, pozdrav za gledalce. Pa, apsolutno, ovdje smo u centru Kijeva, tu se... Eto, zaista to izjavljanje, ujavljanje ističemo, dakle, uvijek je nekako utisak da je zaista ovdje sigurno i da nekako nema osjećaja da se u relativnoj blizini odigravaju ozbiljne ratne operacije. Jutro smo doduše primijetili, a to ima zabilježeno na nekim telegram kanalima grada Kijeva, dakle, jedan veliki dim negdje ovamo na periferiji, da li je u pitanju neka eksplozija ili je možda sinoć bilo novih napada na grad, to u ovom trenutku nije moguće sa sigurnošću saopštiti, zato što još se zvanično vlasti povodom toga nisu oglasile, ali sinoć smo primijetili također da je bilo sirena za vazdušnu opasnost, tako da, eto, zaista to ovako podsjeća uvijek da je ipak ovo zemlja koja je u ozbiljnom ratnom stanju, međutim, gro svih operacija odigrava se na istoku i u medijima ovdje i u javnosti najinteresantnija je izjava predsjednika Zelenskog koji je saopštio da Ukrajina za sad ne pristaje ni na kakve pregovore i da će se boriti za oslobađanje, kako je saopštio, okupiranih teritorija. Što se nas tiče, zaista nema nikakvih problema. Mi smo juče imali priliku da obiđemo Irpin, koji je žestoko oštećen tokom ratnih dešavanja prije dva mjeseca, Buču i također Borodjanku. Tom prilikom smo napravili i neke snimke. Ja predlažem da vidimo prilog i da vidimo koji je bio to stepen zaista ratnih razaranja u tim gradovima nedaleko od Kijeva. Razrušeni i napušteni kvartovi naselja ukrajinskih gradova svjedoče o tragediji koja se ovdje dešava više od tri mjeseca. Oni koji su imali sreće napustili su domove i pobjegli iz zemlje, a mnogi to nažalost nijesu uspjeli. Te strahote rata američka ambasadorka Ukrajini ovako komentariše. Ono što sam do sada vidjela je nevjerovatna odlučnost i upornost lokalnih zajednica da se odupru napadima i zbog toga sam sigurna da će Ukrajina izaći iz svega ovoga kao pobjednik i ponosna sam što naša zemlja pomaže u tim naporima. Mnogi ipak imaju stav da Sjedinjene Države i druge članice NATO-a mogu znatno više pomoći, naročito vojno. Predsjednik je rekao da ne želi rat između NATO i Rusije. Zbog toga američke trupe neće doći u Ukrajinu. Ne želimo dalja razaranja. Pomažemo milijardama dolara u ukrajinski narod. Nedavno smo obezbijedili još jedan kontingent pomoći od 40 milijardi dolara. Skoro polovina od tog novca iskoristit će se u odbrambene svrhe, kroz nabavku oklopnih vozila, municije i druge vojne opreme. Među državama koje su osudile napad na Ukrajinu je i Crna Gora, pa smo nedavno onemogućili ruskom ministru Lavrovu da se sastane sa državnim vrhom Srbije, ne dozvolivši ruskim avionima prelet iznad naše teritorije. Pitali smo i ambasadorku da prokomentariše taj potez. Nisam čula za tu informaciju, ali naše zemlje se moraju držati zajedno kako bi poslali poruku da smo ujedinjeni u naporima da se Rusiji stavi do znanja da nećemo tolerisati ovaj brutalni rat. Danas je u pitanju Ukrajina, sutra može biti neka druga zemlja istočne Evrope i zbog toga smo tu, da štitimo jedni druge. Mnoge države trpe zbog rata, između ostalih i SAD i Crna Gora. Skoro svakodnevno povećanje cijena hrane i goriva može biti zaustavljeno samo na jedan način, kaže Brink. Jedna osoba može da stavi tačku na to, jedna zemlja, Rusija. Oni su napali Ukrajinu i oni mogu donijeti odluku da povuku trupe kako bi Ukrajina, žitnica Evrope i svijeta, opet počela da izvozi pšenicu. To bi odmah riješilo krizu. Trenutnu globalnu krizu ambasadorka sublimira u jednoj rečenici. Rusija je sve ovo započela. Rusija je jedina koja ovo može da zaustavi. Ali ostaješ u Kijevu ili nastavljaš dalje? Kakav je plan? Pa dobro, mi smo ovdje već 4 dana. Danas ćemo također nastaviti da obilazimo ove gradove koji su bili jako pogođeni ratnim dešavanjima prije 2 ili 3 mjeseca,
a ono što su nam organizatori, predstavnici Ukrajinske akademije za štampu najavili, vjerovatno je da ćemo krenuti prema istoku u četvrtak. Međutim, to sve zavisi od procjena koje daje Ministarstvo odbrane Ukrajine s obzirom na vrlo komplikovane bezbjednosne prilike u tom dijelu ove zemlje i ukoliko se dobiju relevantne dozvole, vjerovatno je da ćemo u četvrtak već moći da malo bliže, da nešto bliže priđemo liniji fronta i da zabilježimo, dakle, šta se dešava, posebno nadamo se, eto, ako kažem bezbjednosne prilike dozvole, vjerovatno u blizini Mariupolja ili negdje, da vidimo kakva je atmosfera i da prenesemo dešavanje, dakle, na liniji fronta na istoku Ukrajine. Eto, iz Kijeva za sad toliko, studijom. Hvala puno, Marko, na ovom uključenju i čuvaj se. Hvala ti, da. Čuvaj se, pazite se. Evo, ima je bio naš kolega i urednik portala rtcg.me, Marko Vešović. Brzo nastavljamo, kratko idemo na reklame.